Kulturni centar Roma koji je otvoren u Pirotu prošle godine na usluzi je zajednici u kojoj radi. To su konstatovali pripadnici Romske nacionalne zajednice u Pirotu, ali i predstavnici grada Pirota, evropskih institucija, donatora, nadležnih ministarstava, ali i Saveta Evrope na svečanosti organizovanoj u susret obeležavanju 8. aprila Svetskog dana Roma. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić zahvalio se svim pojedincima i institucijama koje su dale svoj doprinos da ovaj centar u Pirotu radi punim kapacitetom. Da se zahvalimo donatorima, uz pomoć njih smo u stvari uradili ovaj kulturni centar, a i njima da kažemo da se nalazimo u naselju Rasadnik, u centru jednog velikog romskog naselja koje je lepo uređeno, kao što možete da vidite, opremljeno infrastrukturom, integrisano u naš grad i mi zaista živimo zajedno u jednoj dobroj atmosferi. Treba istaći činjenicu da imamo i druge projekte vezano za unapređenje kvaliteta života Roma, kao što je uređenje romskih kuća. Zajedno sa donatorima smo uredili preko 20 romskih kuća, ali imamo i druge projekte vezano za ekonomsko osnaživanje i njihovo osamostaljivanje u daljem životu. U svakom slučaju svi zajedno radimo na podizanju kvaliteta života cele zajednice i romske i drugih nacionalnih manjina i većinskog stanovništva, da nam Pirot, kako ja volim da kažem, bude dobro mesto za život za sve nas. Romski kulturni centar osnovan je zahvaljujući finansijskoj podršci u okviru druge faze zajedničkog programa Saveta Evrope i Evropske unije Romacted, sa kojima je grad Pirot potpisao memorandum o saradnji i obezbedio sve tehničke uslove za otvaranje centra. Romacted program je sastavni deo ovih napora za jačanje lokalne samouprave na Zapadnom Balkanu i u Turskoj, sa posebnim naglaskom na povećanje učešća romskih zajednica na lokalnom nivou, podizanjem njihove svesti o lokalnoj samoupravi i afirmaciji specifičnih interesa samih Roma. Sprovođenje nacionalnog akcionog plana se odvija na lokalnom nivou i zbog toga je od suštinske važnosti da lokalne organizacije civilnog društva budu podržane od lokalnih samouprava. Elvira Angulo Rodriguez, predstavnica delegacije Evropske unije u Srbiji, ovom prilikom također se zahvalila svim učesnicima u ovom projektu na podršci. Romacted je jedan od projekata koje Evropska unija finansira, jedan od projekata koji je veoma važan za nas iz dva razloga, kako i na baneru piše, zbog podrške lokalnim samoupravama u njihovim naporima, ali i zbog podrške romskoj zajednici na lokalnom nivou. Radmila Nešić, lokalna koordinatorka za romska pitanja i predsjednica Udruženja građana Ternipe, ističe da je saradnja romske zajednice i gradske uprave izuzetna, a rezultati te saradnje u koju se uključuju i partneri i donatori su više nego vidljivi i da u tom pravcu treba nastaviti. Nekad kažemo da je grad Pirot grad po meri dece, neko kaže po meri mladih, mi ženskih organizacijama kažemo po meri žena, ali ja sada s pravom mogu reći da je grad Pirot grad po meri svih građana i građanki, jer stvarno brine o svim kategorijama, naravno u ograničenju i mogućnosti koje ima, ali i da poštuje različitost. A različitost kada govorimo o romskoj nacionalnoj manjini je i upravo jezik, kultura, identitet, istorija. Danas upravo proslavljamo različitost i tako ovim povodom želim da pre svega svima nama čestita Međunarodni dan Roma i Romkinja. Po završetku oficijalnog dela, gosti svečanosti u Kulturnom centru uživali su u muzičkom programu. Održan je i javni čas o romskoj istoriji i kulturi za učenike.